Kina se nada dobrom odnosu sa Sjedinjenim američkim državama bez obzira ko pobjedi na predsjedničkim izborima. Izbore vide isključivo kao američku unutrašnju stvar. Kina se nada da će raditi sa Sjedinjenim američkim državama na stabilnom, zdravom i održivom razvoju bilateralnih odnosa, bez obzira ko pobedi na američkim predsjedničkim izborima, rekao je portparol Ministarstva spoljnih poslova Wang Wenbin. Wang je to dao kao odgovor na pitanje o predsjedničkim izborima u Sjedinjenim državama, nakon što su aktualni predsjednik Joe Biden i bivši predsjednik Donald Trump pobedili na nominaciji svojih stranaka. Predsjednički izbori su unutrašnja stvar Sjedinjenih država. Kina uvijek podržava princip nemešanja unutrašnje stvari drugih zemalja i ne zauzima stav o tome. Ono što želimo da istaknemo je da se naši odnosi razvijaju u skladu sa fundamentalnim interesima dve zemlje i naroda, bez obzira ko bude izabran za sljedećeg predsjednika Sjedinjenih američkih država. Nadamo se da bi američka strana mogla da radi u istom pravcu sa Kinom. Pravcu stabilnog, zdravog i održivog razvoja na principima međusobnog poštovanja, miroljubive koegzistencije i saradnje na kojoj svi dobijaju, kako bi bolje koristili dvema zemljama i ostatku sveta, rekao je Wang.